loše, bravo Dixi. Hajmo Maru, bravo. Dobili bok, evo, evo, tako. I još, još naše. Tako, slobodno, tako. Ljudi koji tako, pa, bravo. Kako se deca vaspitavaju dobro. Prljavština svuda oko njih. Evo, vetar je ovo naneo tu. Niko nije čistio. Tu je korpa za smeće. Kant. Može li kuća se ne počistio?